أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sve naredbe što je Allah nama dao u časnom Kur'anu, ove naredbe su za dobrobit čovječanstvu. Islam je takav vjera koja kaže Al-Yawma akmaltu lakum dinakum, danas ja sam završio vaša vjera, wa atmamtu alaikum nemati, i potpunio svoj blagodat i odabirao Islam da bude vaša vjera. To znači u naš život nema ni jedan trenutak za taj dio života nema uputstvo u časnom Kur'anu, ali časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama nije uputio. I ponekad u životu čovjek sretne sa nekim teškoćama, sa nekim problemima, ali dosta probleme mi sam pravimo za sebe. Ako ne sledimo neki naredbe, onda dolazi posljedice od toga. Na primjer, Kur'an nama i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio, i kada čovjek hoće da oženi, onda treba da odabirete taja žena koja je vernik, koja obožava Boga, koja bavi sa vjerom. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, obično čovjek kada hoće da oženi, on vidi ljepota, on vidi bogatstva, on vidi porodica, kakva je ta porodica. I četvrti stvar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ta je vjera. I rekao, čovječe, za tebe je bolje da uzimaš taja žena koja je vjernik. I isto, ovo je naredba prema ženama. Ako jedna djevojka, ona hoće da bude udata, ona treba da odluči od ovo 4, ali poslanik kaže najbolje je vjera. Zato što ako je čovjek istinski vjernik, on će ići korak do korak prema Božje naredbama. I čak i rekao, kada muž i žena, oni spavaju zajedno, i na ovo trenutak ima jedan dua. I poslanik kaže, Allahumma jannibi šetana, wa jannibi šetana ala ma razaktana. O moj gospodar, na ovo trenutak, kada mi smo baš zaboravili sve, ali opet taj dua poslanik kaže, Allahumma jannibi šetana. O naš gospodar, neka čuvaš nas od šetan. I neka čuvaš od šetan ovoga koja dolazi. To znači taj beba, koja može se tek rodi poslije. Ali poslanik naučio dua za taj vrijeme isto, da molite od Allah. I poslije, kada taj žena bude trudna i onda svi čekaju da dolazi jedan novi život, ali čim se beba rodi, poslanik kaže prvi riječ, to treba da on čuje Allahu Akbar, Allahu Akbar.
To znači Allah je najveći. I ovo je rečeno, na desno uši treba da učite azan, a na lijevo uši treba da učite ikamat. I ovo treba da bude kao prvi riječ. Ovo beba što treba da čuju. Ali dosta muslimani ovdje, oni nemaju pojma i ne uzimaju toliko važnost u tome. I skoro mene neko tražio, ali beba ovdje, to je bio možda 2 puta, i beba već bio možda pola godina ili godina dana kada sam naučio azan. Ali ja sam rekao, to treba da bude odmah. Čim bude prvi prilike, kod nas u naš džamat, kada se beba se rodi, i mi čekamo u bolnice. I čim doktor kaže može da vi gledate, mi uzimamo beba na rukama i odmah učimo azan. I tako je, to je naredba od poslanika. I poslije 7 godina dijete imaju vrijeme da roditelji čuvaju, da odgoju, i za to vrijeme oni nemaju nikakve dužnost. Nije rečeno da oni treba da klanjaju namaz, nije rečeno da ovi bebe da oni posti ili neka druga naredba, nema. Ali kao kod u naš džemat, oni bebe kada gledaju roditelji obavlja namaz, oni sam stoji možda 2 godine, 3 godine, ima taj dijete, ali on kaže Allahu Akbar i pada na sajda i tako se nauči. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada dijete ispuni 7 godina, onda treba da vi ni uputite i naučite namaz. Od 7 do 10 godina je taj vrijeme kada se nauči. I čak rekao, ako ne obavljaju namaz, onda možete da malo nekad budete strogi prema dijete. Zato što ovo je Božje prava. Oni nisu svjesni. 7 godina oni ne može on možda voli da gledaju crtanje, da gledaju nešto drugo, ali njemu namaz je možda težak. Ali rekao da treba da roditelji uputi. Ako roditelji ne uputi, kako može da on bude vernik? Ali većina roditelji, oni puno brini za dijete. Oni brini za odjeće, oni brini za hrana. Ako bude bolestan, oni odmah ju vodi kod lekari, onda ne gledaju. Da li sada je 12 sati na večer ili 1 sati na večer, oni vidi dijete je bolestan i onda kažu treba da vodimo kod lekar. I to znači sve potrebe što dijete imaju, roditelji uzmi kao jedan dužnost. Otac radi od jutros do na večer i ponekad ljudi kada završi svoj posao, opet traži neki privatni posao. Zašto? Samo da bolje hrani svoje djece. Ali na druge strane, većina roditelji, oni potpuno zamari, opšte nemaju briga da vodi ni isto prema Boga i prema vjera. I kako oni hrani, ova hrana koja je važna za tijela, oni opšte ostaju svoje dijete gladni šta se tiče za duhovna hrana. Nemaju nikakva upustva i zato onda dolazi poslije neki posljedice od toga. Zato što oni koji bavi sa vjerom, onda oni znaju kakve su Božje naredbe, kako je bitno da ovi djece treba da pazi roditelji, i onda ovo se posadi na vrijeme. I onda kada ovo djece, roditelji nema više sada mladi, roditelji su sada ostarili, ne može da se radi i čak neki ne može da brini za sebe, onda dolazi red prema djece. Kako su roditelji prije 30-40 godina hranili svoje djece, kako oni su brinili dan i noć za svoje djece, i poslije 30-40 godina sada treba bude obrnuto. Sada treba da djece, oni treba da hrani svoje roditelji, djece treba da brini svoje roditelji, ako oni su bolesni, i kao prije
30 godina roditelji su vodili njega kada on bio beba kod ljekari, brinili su, donijeli su lijekove i sada je red na djece da oni sada na isti način brini i služi svoje roditelji. Ali mi gledamo, dosta se dešava i čim ovi mamaka, oni uzimaju mlada žena, onda oni kažu ovo je život za mene, onaj je dan i ovo je sve za mene, nema više roditelji. Ne brini, ne pitaju kako ti živiš i šta ima kod tebe, ali roditelji imaju takav ljubav prema djece i čak ako oni ne brini, ali samo da dođu, samo da gledaju ni, onda ni bude, to je kao njihova grudi budu pun. Njihova srca bude pun, zato što oni samo gledaju svoje djece. Ali i većina i dosta se dešava čak među muslimanima koji imaju takvo učenje. I časni Kur'an kaže i ne smijete recite svoje roditelji uf kada oni ostari. I rekao treba da brinite. U doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedan bio sledbenik, on se zove Hazrat Ovais Karni. On živio u Jemen i prihvatio časni poslanika, puno volio časni poslanika i čak se kaže da u bitke na Ohod, druga bitka što su muslimani su branili sebe i poslanik sallallahu alejhi ve sellem zgubio neki zube, kao da njegovi zube su bili šahid. I onda taj Ovais Karni da daleko mjesto, on kada je čuvao i on isto je nešto kao zbog ljubav. On slomio svoje zube da ne zna, samo da osjeti taj bolove što je poslanik imao. Ali on nije dolazio kod poslanika samo zbog svoje majke. On brinio svoje majka i puno volio i čak poslanik umro. I on nije došao samo radi toga. Ali njemu je bio dato taj titul kao on isto sledbenik, kao sahaba. I čak poslije toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao ja osjetim miris od Jemen, od Božje miris, od milosti Boga, ja primim neki miris od taj strane gdje se živio taj sledbenik. Zato što on držio jedan naredba od Boga da se treba da brini, da se treba da čuva roditelji i zbog toga nije mogao da dođe kod poslanika. I zato ovi sve stvari vezani su jedno prema drugom. I ovo je najbitan stvar. Imamo sada ovdje par mladi i možda oni će, kada dolazi vrijeme, oni će oženiti, ali prvo treba da oni isto budu vjernik. Ne može da jedan čovjek on sam ne bavi sa vjerom, ne obavlja namaz i hoće da ima takav djevojka, takav ima žena koja bavi sa vjerom. On mora da prvo bude primjer sam za sebe. I ovo što je časnik poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za djece, i ovo je najvažnija stvar. Zato što ako roditelji odgoji djece prema učenim islamom, onda mi možemo da budemo sigurni za naš narodni generacija. Da ćemo, kada mi idemo kod Boga, mi ćemo ostaviti jedan emanat na ovom svijetu. I taj emanat će slijediti prema svoje roditelji. Kako su roditelji radili, kako oni su obožavali, isto tako oni bi obožavali. A šta se tiče islam nama ne zabranuje da se radi, da se nešto čovjek mora da se radi za život. Ali islam nama nauči treba da držite oba pravaca. Ovo pravac prema Boga je ovo što nama nauči vjera. I obožavanje, to sve stvari, ovo vodi prema Boga, a drugi pravac je prema čovječanstvu i onda čovjek brini za svoje žena i za djece i sve. I čak ako mi radimo ovo ostali stvari za sebe
I ovo brinemo za svoj vjera i onda ovo svjetske stvari što mi radimo za svog tijela, za sebe i za ti stvari što imamo svav. Ako jedan čovjek radi, on ima namjera zato što Allah mene naredio da treba da brinim svoje djece, svoje žena. I zato ja radim. On radi za sebe. On ne radi za savab. On radi za pare. Ali on će dobiti pare i dobit će savab. I čak poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako je čovjek, ako je muž stavi hrana na usta svog žene, na ovo je sadaka, na ovo je savab. Ali ovo se dešava, zajedno mi jedemo i neka čovjek kaže, aj probaš ovo i ona kaže, hajde ti probaš. Ovo oni radi zbog ljubav. Ali poslanik kaže, na ovo isto je savab. Zato što to mi radimo sa Božjim naredbama. Zato ovo sve naredbe od Islama i od Boga, svi su za dobrobit za nas. I čim mi ne zamarimo nešto, čim ne brinimo za neke stvari, onda poslije dolazi posljedice. I zato časni Kur'an kaže, šta god, o čovječe, šta god ti pravi šteta za sebe, to bude samo za Bog tebe. Ti sam grešiš i sam praviš šteta za sebe. Nemoj da kriviš sada Boga. I zašto je Bog tako mene radio i ovo bio i ono bio. I čovjek sam greši i onda to bude posljedice od toga. I zato to treba da mi brinimo za sebe i to treba da bavimo sa Bogom, sa vjerom, sa obožavanjem. I namaz je najbitan stvar. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom dolazi u džamiju i vidi da neki ljudi nisu došli i onda on rekao, ja bi volio da sada idemo, uzimamo malo drva i idemo kuća do kuća i zapalimo ove kuće sa ljudi, zato što oni nisu došli na namaz. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem on ima titul Rahmatul lil alamin. U časni Kur'an kaže, časni poslanik je poslan prema vama kao milost za svi svjetova. Toliko on imao milost. Ali na ovdje vidite kako je on rekao da ja zapalim. Šta to znači? Da li on nije, da li ovdje nije on pokazao milost? I ovo je bio isto milost. Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao ovi ljudi koji ne dolazi radi namaz, oni će dobiti Božje kazna. I kazna u Džahannam je veća nego ovo neka šteta ili neka kazna na ovom svijetu. I zato najbitna stvar je namaz i sa namaz mi možemo da pravimo kontakt sa Bogom i molimo od njega i tražimo za sebe ovo dobrobit za ovo svijet i na drugom svijetu. Zato je Kur'an kaže, treba da molite o naš Gospodar, podari nama što je dobro na ovom svijetu i dobro na onom svijetu. I djece, isto je ovo nešto dobro za ovog svijeta. Žena je isto jedan Božji blagodat na ovom svijetu. I zato šta god mi tražimo, to treba da tražimo da ovo naš Gospodar. Ja sam slijep, ja ne vidim šta je dobro za mene, ja ne mogu da saznam šta je loše za mene, ti bolje znaš, zato što ti znaš nevidljive stvari i onda ti mene podariš šta je bolje za mene. Inače, mi vjerujemo da Bog postoji i mi kažemo zomenuna bil gajb. Jedan vjernik, on ima vjerovanje u gajb. Gajb to znači nevidljivo. I Bog je isto nevidljivo zato što mi ne vidimo na ovo oči. Bog može se vidi sa duhovnim očima. A ovo fizički vid ne može da Bog hvata. Zato Allah kaže La tudrikul absar, wa huwa yudrikul absar. Vaše oči, vi ne možete da vidite Bog prema ovim očima, ali može da on stigne do vaš vid. To znači da on može da obrati ako mi krenemo prema njemu. I to znači
treba da mi isto bojimo kada smo nevidljivo. Šta to znači? Kada mi budemo gajb, kada mi smo sami, kada ne vidi niko nas osim Boga. I tada treba da isto bojimo od Allaha kada smo u nevidljivo, kada smo sami. I to isto to znači jomenuna bil gajb, da oni veruju da sada ja sam sam, sada sam u gajb, sada ja sam u nevidljivom stanje, mene ne vidi niko, roditelji ne vidi, prijatelji ne vidi, ali ima jedan moj gospodar koja mene vidi. I zbog toga onda čovjek zaustavi da ne greši što je on mislio da se greši i onda Allah spasi njega i onda Allah pravi neki štit za nas. Zato jedan vernik, ako on želi da Allah bude zadovoljan sa njim na ovom svijetu i na drugom svijetu, on treba da pokušava da bude blizu svog gospodara. I zato i časni Kur'an kaže, za vernik ima dva džennet. Jedan džennet je poslije smrt, ali ima još jedan džennet na ovom svijetu. I šta je džennet na ovom svijetu? Džennet je na ovom svijetu kada čovjek je zadovoljan sa Bogom, zadovoljan sa molitvama. I onda na ovo društvo gdje on živi, njegov djece, njegova žena, ali isto ako je žena vjernik, i ovo kada mi pričamo i kada časni Kur'an kaže za vjernik, to ne znači samo za muškarac priča i žene misli ovo je Kur'an priča za neki druga bića. Kao čovjek i mi smo odvojeni, nego kad god Allah priča i kad god imamo neke naredbe, ovo su naredbe isto za žene. I zato ovo džennet može bude za muškarac na ovom svijetu i ovo džennet može bude za žene na ovom svijetu i isti džennet onda će biti na drugom svijetu. Imam Mahdi al-Islam rekao, džennet ne znači ovo što vi mislite da nešto će biti samo na drugom svijetu. Džennet ili džahannam čovjek nosi sam od sebe. Ako mi skupljamo dobro dijela na ovom svijetu, ovo će biti kao sredstava. Naprimjer, ako čovjek hoće da ide u Skopje odavde i sjedi u autobus i šofer kaže hajde karta i kaže nemam pare, onda kaže hajde izađete. Ako nema pare, ne možemo da vozimo vas besplatno. Ali ako čovjek ide da nešto kupi i čim ovo trgovina nešto završite, onda morate odmah da platite. Ako nema pare, tamo ova žena koja sjedi na kasa, ona će reći, ne može da nosite, ostaviš. To znači, ako jedan čovjek, on želi na drugom svijetu da ima džennet, on mora da nosi sredstava od ovog svijetu. I sredstava od ovog svijeta je dobro djela. Dobro djela, mi nešto radimo dobro, ali utisak ostane. Mi ne vidimo dobro djela, sada smo klanjali namaz. Ali namaz, ovo ne se vidi. Ovo nije kao pare, da pare može da čovjek stavi, ali nije kao sok, da se vidi da ovo sam kupio. Dobro djela ne se vidi, ali dobro djela ostavi otisak na naše duše, na naš tijela. Onda čovjek misli, alhamdulillah, ja sam obavljao namaz, neka Allah prihvati, neka ovo moja molitva bude samo radi Boga, ne bude neki drugi razlog. I ovo su isto tako, ako čovjek plati čanda, ako pomaže nekome, ovo je isto dobro djela. Ako čovjek posti mjesec Ramazan i ponekad onako, sada naš halifa, on rekao da svaki sedmica treba da postite jedan dan i molite za džemat i za ovo svijeta. I to isto, kada čovjek posti, to ostane dobro djela. I oni koji imaju mogućnost idu na hadž. I ovo isto dobro djela.
to znači ovo je dobro dijela što mi možemo da nosimo sa sobom. Zato u Koranu se kaže, koja imać dobro dijela, on će imati dobro vaga. I kada nosite svoj teret od dobro dijela, onda tamo će biti lakše. Ali ako čovjek samo nosi grije, teret od grija, i onda ima posljedice od toga. Zato Imam Mahdi a.s. rekao, džannat i džahannam nije nešto što dolazi od vani. To je dolazi od unutra od čovjeka. Svaki čovjek nosi sa sobom svoj džannat. Ako on služi za džannat. I ako on služi za džahannam, onda on nosi svoj džahannam sa sobom. I to treba da bude naša briga i da mi treba da brinemo u tome gdje ja stojim. Da li moj korak su prema džannat ili ja trčim prema džahannam. I ako jedan čovjek zna da od jutros do veče on nešto radi i na kraju gazda, on neće platiti ništa, on neće raditi. Možda jedan dan on vara i drugi dan on neće. Kada on vidi da ovo čovjek samo uzima posao od mene i ne plati, on neće raditi. Zato nemoj da naša ovo briga bude takav da mi samo brinimo samo za ovo svjetske stvari i na kraju kada sretnemo svog gospodara i onda idemo na praznim rukama da nema neka dobro dijela. I kada radi se dobro dijela, onda treba da se smanimo, da se odstranimo loša dijela. Ne smije da dobro dijela i loša dijela ide zajedno. Zato časni poslanik s.a.v. rekao, na sudnik dan od mog umata će biti najsromašniji oni ljudi koji su obavljali namaz, koji su postili, koji su radili dobro dijela, ali opet oni će biti sromašni. Zašto? Poslanik kaže, oni su radili dobro dijela, ali oni su svađali sa nekim, oni su posujali sa nekim i oni su pravili nered sa nekim i onda se Allah smani njihova dobro dijela. I, na primjer, ako čovjek obavlja namaz, on dobi sabab. I kada izađe vani, možda psuje nekome, ali glami, ali svađa, onda Allah kaže, on obavljaju namaz, ali on ne zna šta znači namaz. Izašao i opet grešio, i opet psuju, tokom namaz, on rekao Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ovo se učio kao neke lijepe riječi i kada je izašao i tamo sada on psuje i onda je njegov jezik sada prljav. Kako može? Isti jezik on koristi Allahu Akbar, Bismillah, Alhamdulillah i na isti jezik onda on psuje. I onda Allah kaže, ovo što si dobro radio, sada minus. Ako si imao 10 sevap i možda si sada pravio 20 grije ili više, onda ne vrijedi. I zato Allah voli da jedan vjernik, on treba da potpuno promijeni svoj život. I ovo se vidi od njegov tijela i od njegov ponašanja. I to mi očekujemo od nas i na ovo doba zašto je Allah poslao Imam Mahdi a.s. Imam Mahdi a.s. rekao, ja sam došao da samo ovi muslimani koji su muslimani samo po imena, da ja njih pravim istinski muslimani. On nije došao da promijeni nešto u islam, je došao samo da promijeni ljudi, da oni budu bolji muslimani. Zato oni koji su prihvatili džamat, oni su dužni da promijeni sebe. Zato što ako smo prihvatili reforma, to treba da se vidi da smo promijenili. Nismo sada kako smo bili prije. Ako smo bili, nismo obavljali namaz, ako nismo prije postili, nismo činili neka zikar. Ovo je, šta znači zikar? Kada čovjek spomena Allah. I mi kažemo alhamdulillah,
Subhanallah, Allahu Akbar, ovo sve je zikr. La ilaha illallah, ašhadu an la ilaha illallah, to znači šta god, ovo koliko znate, toliko treba da naučite, da dobite Božje blagodat. Zato časni Kur'an kaže, vernik su oni spominaju Allaha sjediće, stojeće, ležeće, na svako mjesto kada je oni, na primjer, kada mi legnemo i ako činimo dua, ako kažemo Allahu Akbar, Subhanallah, i čak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i pred spavanje treba da učite sura, taj Ajetul Kursi i zadnji 3 sura i puhnete sebe i da kao bude ovako bismillah, kul huvallah, kul a'udhu bil falaq, kul a'udhu bin nas, učite i onda puhnete i to bude na sve tijela i onda mi ćemo poslije toga, šta ćemo raditi? Mi ćemo odmoriti, mi ćemo spavati. Ali Allah će reći, on spomenao moje ime pred spavanje i ja ću sada pisati da kao on bio u molitva, kao on božavao cijeli noć, ali nismo odmorili, nismo spavali. Zato nema ni jedan dijela, nema ni jedan stvar što mi radimo i nema Božje nagrada i nema Božje ovo savab. I zato u početak, kao sam rekao, nema ni jedan trenutak u naš život i da časni poslanik nama nije uputio. Za svaki stvar imamo uputstvo i ovo, ako negdje fali, to treba da sada mi ispravimo, neka Allah nama uputi da naš život i naš trud ne bude samo za ovo svjetske stvari, nego da naš trud isto bude za Boga i za vjera i kao brinimo za tijela, isto neka Allah nama pomaže da mi isto brinimo za svoje duše i neka Allah obogati naša duše i kada je duša bogata, onda nije nikakva strah i onda zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao al gina ginen nafse. I čovjek je kao bude zadovoljan kada je njegova duša zadovoljna. Ali šta se tiče za pohlep, za ovog svjetskih stvari, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ako jedan čovjek ima jedna dolina zlato, on će tražiti druga. To znači koliko god ima bogatstva, čovjek ne može da bude zadovoljan. I poslanik kaže, njegov usta će začepiti grob. Kada baci prašina i sve zemlja, onda on ne može da više traži. Ali dok je živ, on će samo tražiti. I tako je, to je priroda. Ali vjernik nisu na ovo stanje. Vjernik treba da dijeli isto na Božjem putu. Neka Allah nama pomaže i hvala za ovo što ste čuli i na kraju sada mi učimo dua. Dua. Amin. Allahumma amin. Jazakumullah.